Zato sam ja ono spomenuo na početku da ne znam, nažalost, ljude koji su se vratili džami jer im je bilo super u životu. Jer je on sad potpisao neki ugovor od 1 milion eura. Jer je on ostvario neki veliki uspjeh u životu. Ja ne znam, nisam takve upoznao. Obično kad to ostvariš, dunjaluk se osladi. I dunjaluk se rasprostrani. I dunjaluk je širok. Niješ ti doći u Tabački kad imaš te tako nešto. Ti ode u Dubaji. Kakav Tabački? Čuću Tabački. Šta će Tabački? Čuću Tabački. Jer tebe to vuče tamo negdje. Ode ja tamo, kako kažu, u život. Ode ja u život, u pravi život. Šta je ovo ode onda? Smrt? Ode ja tamo negdje. Tamo negdje. I to sve tako ide do jedne tačke. Zato su iskušenja, vjerujte, blagodati koje ti Allah dadne. Blagodat. Ono što mi vidimo, mislimo kao blagodat. Ovaj čovjek ima svašta nešto. Ovaj čovjek ima ovo ono. To je za njega iskušenje. Ja i ti ne znamo kroz što on prolazi. On ako ne bude zahvalan na tome, Allah blagodat pretvori u belaj. I ono auto, recimo, koje ti voziš, ti se radovao toliko da nabaviš to auto. I u tom autu nastradaš. I to auto, ta blagodat, bude sebe tvojeg najveće životne borbe. Ta žena, taj čovjek o kojem maštaš, ali znaš da nije dobar. On ima puno onih red flags. Ima onih crvenih zastavica, puno. Ali ti to zanemariš, kaže, promijenću ja njega, promijenću ja nju. I ti stupiš sa njim u brak. Ta osoba koju ti najviše voliš, a zatvoriš oči, ta osoba postane tvoja najveća patnja na ovome svijetu. Kaže, doviš prije toga, Allahu moj dadni, da budem sa njom, a kasnije kad stupiš u brak, ide druga dova. Allahu moj, uzmi je sebi. Riješi me belaja. Ne znam više šta da radim. Jer te blagodat, dakle, blagodat, ako zbog nje zaboraviš na Allah, ako zbog nje zaboravim na Allah, ona postaje iskušenje. A Allah sve prati i sve gleda. On gleda kad mi scrollamo po internetu. Allah vidi šta mi gledamo na društvenim mrežama. Allah vidi naša srca. Allah gleda šta mi radimo sa svojim vremenom.